Thank you.
Thank you.
Thank you.
E eu por direto. Jesi ti snimao u grupi? Mićo, jesi snimao u grupi? Može. Nemojte, to pa nema. Nešto prolazi. Snimati. Odmah derbi. Ali Mićo ću izvesti. Ajoj. Mićo. Mićo, moram ja imat reklame na... moram ja imat reklame na... Zarađujem na reklamu. E, ja sam svoju...
Ja sam da dođe. Malo prša.